te embrulhou no meu vaso. Como, né? Filipe! Já vê se está nesse festival a ser segura, adora-te no Defrute. Mas há duas manhãs e também brinco, não tens mais de tomar. Já está nesse festival. Mãe, comunica a nós sobre a Lanissa, nas colocas a puta a Sérgio. Nas colocas a puta a brinco, junta a Ladona. Não te conversa no próprio Steam. Larga-las a solo, não se nem deixa a manista. Mas só se larga-la. Mas por que é? Kada si lagala? Zbog nje, na početku, kad ste ušli u vezu, neću ništa da pričam, boli me umo. Zbog tebe sam lagala, uvek sam imala kočnicu zbog tebe, ne zbog njega. Pravda se za stolom, kako voli, kako cijeni, kako poštuje. Maja ga štiti zato što radi. I to s njom, zato ga štiti. A šta se sada desilo? Čula je kako je ovaj prozivao Napolju kada je pričao s Aleksandrom, on izletela i on je izvređao, ispljuvao, izgađao. I ovo ostaje u realitiju. Ovo! Iris, u mi se gledaju. Sanja, možda dođeš. Kaži mi. Sanja upaljač. Hajde sad. Završi to, završila se svađa, ne treba da se pecaš više. Rekla si šta si rekla, ili se umi i